Dobrodošli, vi gledate vremensku prognozu za petak, 29. januar. U centralnoj i sjevernoj Evropi padaće snijeg, na jugu Balkana kiša. U zapadnoj Evropi kiša, susnježica i snijeg ponegdje. Na jugozapadu Evrope toplije i bez padavina. Jakog vjetra bit će u Sredozemlju, u zapadnoj i centralnoj Evropi. Maksimalne temperature u većim evropskim gradovima kretaće se od minus 12 stepeni u Moskvi do 15 stepeni iznad nule u Atini. U našoj zemlji ujutro mraz, tokom dana malo toplije i djelimično oblačno uz sunčane periode. Temperatura će tokom dana preći par stepeni iznad nule. Tokom popodneva oblačnost zahvata zapadne predjele, a slaba kiša moguća je na jugu Hercegovine. Vjetar slab južnih pravaca, pritisak ispod normale. Minimalne temperature kretaće se u intervalu od minus 10 do minus 6, a maksimalne dnevne od minus 1 do 2 stepena i u Neumu 10 stepeni Celzijusa. U subotu malo toplije, ali krajem dana dolazi na oblačenje koje donosi kišu, pa susnježicu, a zatim i snijeg. U nedjelju hladnije. I na kraju pogledajte maksimalne očekivane temperature za pojedine gradove naše zemlje. Bila je to vremenska prognoza za petak, 29. januar. Ostanite uz Pink BH. Oh,